U Ukrajini su proevropski demonstranti nastavili okupljanje na Trgu nezavisnosti da bi glasno protestovali protiv odluke vlade da ne parafira sporazum o pridruživanju sa Evropskom unijom. Malo dalje, hiljade građana se okupilo da podrži odluku predsjednika Viktora Janukovića, koji je zatražio veću finansijsku podršku u zamjenu za bliskije ekonomske veze. U Pešavaru, Pakistanu, Alijansa za Maticu i radikalne političke frakcije organizovale su demonstracije protiv upotrebe američkih bespilotnih letjelica u plemenskim regionima zemlje. DIFA vijeće Pakistana također je protestovalo protiv saradnje Islamabada sa Vašingtonom i protiv američkog vojnog prisustva u Afganistanu. U pakistanskom gradu Karači u porodice nestalih iz provincije Baluđista nastavili su proteste, navodeći da su vladine sigurnosne snage odgovorne za hiljade nestalih ljudi. Vrhovni sud Pakistana prozvao je vodeće vladine zvaničnike i predstavnike bezbjednostnih službi da omoguće da se odgovorni izvedu pred lice pravde. Tadžikistan je bio domaćin šefova svjetskih agencija za borbu protiv narkotika. Čelni ljudi vodećih službi za borbu protiv krijumčarenja narkotika iz Centralne Azije, Afganistana, Irana, Pakistana, Rusije, Kine, Turske i Sjedinjenih Država, kao i Ujedinjenih nacija i Evropske unije, susreli su se u Dušanbeu. Oni su dogovorili da rade na zajedničkom pristupu borbi protiv krijumčarenja narkotika nakon povlačenja međunarodne vojne koalicije iz Afganistana 2014. godine. U glavnom gradu Kazahstana glavni imam Nur Astana džamije, najveće u zemlji, objavio je da je Allahova volja da muslimani Kazahstana treba da poštuju predsjednika Nursultana Nazarbajeva. Nazarbajev je šef ove centralnoazijske države skoro četvrtinu stoljeća. U kirgistanskom glavnom gradu otvorena je izložba tradicionalnih ženskih kapa Eleček u Državnom historijskom muzeju. Elečeka ima u raznim varijantama u zavisnosti od regiona iz kojeg potiču. Organizatori u Biškeku koriste stare fotografije i dokumente muzeja da bi restaurirali na displejima modele ovih kapa. Bile su to vijesti iz RFE zemalja.